السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mi smo, braćo, odpočeli, dok se sjećate, govoriti o onaj ispravnom svatanju olakšica u Allahu dželešanu. I nakamio sam bio njih da nastavimo večeras, međutim, ovo ćemo odgoditi za određeno vrijeme, jer ćemo govoriti nešto što je preče od toga trenutno. Navest ću vam, braćo, primjer jednog poznatog hanefijskog učenjaka koji se zove, između ostalog, Numan Mahmud Alusi. Napisao je čuveni tefsir, tefsiru Al-Alusi. Poznat je bio po fiqhu, poznavanju šarijatskog prava u hanefijskom mezhebu, živio je u Bagdadu i potiče iz jedne ugledne i učene porodice. Između ostaloga, kaže se u njegovoj biografiji da je bio po pitanju vaza poput Ibn Džauzija, Abdurrahman Ibn Džauzija, ne Ibn Qayyim Al-Džauzija. Također čuveni hanbelijski učenjak koji je živio također u Bagdadu, koji bi znao rasplakat ljudska srca. I ovaj je bio, potom je veoma poznat. Napisao jedno djelo koje zove Al-Ayatul Bayinat fi adami sema'i al-amwat inda al-hanafijati sadat. Napisao djelo koje zove Jasni ajati da mrtvi ne mogu da čuju govor živih. Kroz stavove najvećih pravnika hanefijske škole. Evo je djelo to. Na njega je verifikaciju dao šejh Albani. Izvadio ga iz rukopisa i dao tahriđe tahqiq haditha i povadio sve hadite, cijenio njihovu vjerodostojnost koju nalazi u svom djelu. I navodi šejh Albani tamo negdje u njegovom predgovoru, a to navodi sam autor u svome predgovoru, da jedan puta kad je ljudima posebno u mjesecu Ramazanu, za njega se rezerviše najveća džamija u Bagdadu. I on tu drži dersove. Narod sav dolazi da ga sluša. Pa je jednog dana govorio ljudima da mrtvi ne čuju i da je to stav hanefijskom mezhebu. Naravno, tu su se našli oni koji su to negodovali, kako mrtvi da ne čuju. Poznato razilaženje kod islamskih učenjaka po ovom pitanju, ali islam stav jeste da mrtvi ne mogu čuti govor živih. Osim u određenim situacijama kada Allah dželešan to dozvoli, kao što je došlo u hadithima po tom pitanju. Ejna, to je vesela za raspravu. Pa su odmah taj njegov stav sutri dan neznalice i zavidnici pronijeli kroz Bagdad. Do učenih ljudi. Eno ga govori ono što nema osnovu u medhebu i tako dalje i tako dalje. Pa je došla glas do njega. Zapamtite našu hudbu i sve govore ove koji se vrte sad oko nas. I naše dersove i šta sve ko nam prigovara. Pa je to došlo do njega, kaže šta je? Eno kaže tako i tako. Pa je došao na večer on, sad se znači sprema opet on za ders. Pa je ponio sa sobom sve knjige hanefijskog medheba u šerijatskom pravu. Donio knjige sa sobom. A? I zatim ponovo pojasnio, sad su došli kadije, sad su došli učenjaci, sjeli su gore u prve safove, spremili se sami da se obračunaju kao biva. Pa je on ponovo pojasnio tu meselu, a zatim je uzeo, kaže, knjigu po knjigu i govorio, evo vidite ova knjiga, za nije ovo knjiga hanefijskog medheba, tog i tog učenjaka jeste, pa bi pročitao to poglavlje, stav njegov po tom pitanju, mrtvi ne čuju, kad pa bacio njima. Pa drugu, pa treću, dok nije sve, kaže, isčitao njima, pa je rekao njima, ovo su, kaže, vaši učenjaci, pa dede njima prigovorite. Pa je, kaže, ustao i krenuo, pa su mu, kaže, za njim išli, ljubili mu ruke i tražili od njega izvinjenja. Dobro, braćo, zaista insan, kad održi određeni govor, mnogima nekad ne paše, jel tako? Teško padne. Ili ne znaš da postoji dokaz za tu meselu. Pa se insan prije nego što dobro se ojača u tome pitanju i nađe
onaj dokaz koji je najvredniji, okomi na nekoga koji je nešto izrekao mimo toga. Je li tako ili nije tako? Bez da se vrati na to. Mi, braćo moja draga, kada govorimo nešto o Allahu i Đelešanu vjeri kroz naša ova druženja, nikad ne dođemo da iz svoje havi i glave nešto izvadimo. Nego se vraćamo na govor islamskih učenjaka, shodno razumijevanje ajeta ili haditha i iznedravanju pravila koja se mogu izvući iz haditha ili ajeta. Tako i naš govor koji je bio izrečen što je izrečeno, nije nam, braćo moja draga, osim došao iz knjiga, pogotovo iz hanefijskih knjiga po onom pitanju što je bio važan. Međutim, vjerujte mi, neki su nas okarakterisali, braćo, od onih koji su nama dragi. Kaže, nakon svega, da li je neko što mi izložio, kaže, to mi liči na, pasti izraz, nusretizam. Ovo sam dobio informaciju ne od ovog brata, nego od jednog drugog. Kao mi smo sada otišli. I to od onoga, braćo, koji poštujem i cijenimo ih, sad kad bi došao opet na ova vrata, ja bi ustao odavde i rekao mu, dede nam održi deca. Zašto? Zato što smo citirali samo govore iz knjiga koji su prisutni u hanefijskom mezhebu. I to sam pojasnio, braćo moja draga. Ne se ni nam sad tu tematika. Ni nam tu tematika. Nego, pogledamo sada šta Allah azze ve džele traži od vjernika. Kaže uzvišeni وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَ. I kad smo, kaže, mi od sljedbenika knjige, od židova i kršćana, njihovih učenih ljudi, Allah Đelešan to kaže, uzeli, šta, mita, ugovor, da ćete tu knjigu narodu, šta, u detalje pojašnjavati. Wala tektumune, i da je nećete nikako ništa od nje sakriti. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِ وَاشْتَرَوْ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Međutim, oni su uzeli šta, kaže, i bacili su je iza svojih leđa. وَاشْتَرَوْ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, da bi, kaže, njome zaradili određenu svotu novca ili nadoknadu neku dunjalučku. Bacanjem iza leđa, odnosno skrivanjem Allahovih ajeta ili propisa iz knjige, oni su na taj način sebi prikupljali šta? Da im bude novčanik deblji. I da sebi na taj način kroje i trasiraju godnost na dunjaluku i opću privatnost kod svijeta. Jer svijet voli olakšice, braćo. Voli olakšice? Voli lužitke? Voli. Ti mu ohalališ i dozvoliš, hoće se ljuti šta na tebe? Hoćete šta kritikovat? Neće, kad si mu dozvolio ono šta la zabranim, niko te kritikovat neće. Ako bude šutu i ne bude skritikovao, hoće oni tebe kritikovat? Nego će dobar si ti nama. Takav nam baš treba. Ali ako budeš kritikovao, ispečavao i zabranjivao, hoće li te voliti? Ili će te kamenjovati? Naproti kamen hoćete. I ovo je sunet svih vjerovjesnika i poslanika. Zatim kaže febitema ješterun. A kako je, kaže, ružna trgovina koju su oni napravili. Allah Đelešanu kaže. Napravio si trgovinu, sakrio si Allahovo Đelešanu znanje koje je u Kur'anu objavio i sunnet koji je došao, ti si ga sakrio od ljudi. Paste. Ovdje Allah Đelešanu samo kaže da ga sakriju. Da ga sakriju. Ne kaže, braćo moja, da ga sakrije, a zatim suprotno tome da postupi. Židovi, kršćani, uništeni. I Allah ih ružnim nadimcima naziva zbog toga što su krili znanje koje Allah Đelešanu poslao. Njihovi učeni ljudi. Međutim, kod nas se pojavila generacija, braćo. Ne samo da prešuti Allahove ajete ili propise. Ne samo da ih prešuti. Pa neće ljudima da kaže. Naprotiv, šta urade? Suprotno tome oni još kažu, uradi tako, urade tako. A ako se kaže, e oni rade tako, e to je, kaže, pogrešno. Naprotiv, stvar je u kontrasmjeru. Znači, još gora slika ili ne? Još gora slika. Bilježi imamo Ahmed u svome musnedu i bilježi Hakim u Mustedraku i ostali sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Ebu Hurajre, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao. I ovo je hadis, braćo moja draga, opasan.
Men su'ila an ilmin faketamahu elđemahu Allahu bili džami minan nar jevma al-qiyamati. Ko bude, kaže, upitano znanju. Ko će biti pitano znanju, braćo? Ko nosi znanje? Neznalice ili učeni ljudi? Učeni ljudi. A? Dobro. Na pozicije koji govore o vjeri, oni koji tumače Allahu vjeru, jer se postavljaju neznalice ili učeni ljudi? Učeni ljudi. Dakle, učeni ljudi se postavljaju na pozicije da govore o islamu. I učeni ljudi se pitaju o islamskim propisima. Misliš, džaba dobio si posao, ja, hlas, rahat, jok, ti si tek tad u belaju. I ovaj hadis je dokaz, pa zašto? Jer će biti učeni ljudi pitani o propisima. A nesvatljivo je da neznalica bude pitan o propisu. Odnosno, nesvatljivo je da neznalica bude postavljena na mjesto ono koji treba da pojasni vjeru. Dobro? Men su'ila an ilmin, ko bude, kaže, upitan o znanju. Fekete mehu. Pa ga sakrije. Pa ga sakrije. Opet samo sakrije. Ne da mu suprotno kaže. El džemehu Allahu, Allah će ga zauzdati bili džami mine nari jevmel qiyameti. Allah će ga upregnuti u uzde, zauzdat će ga u uzdama od vatre na sudnjemu danu. Zamislite sada, vi znate, da, ko se zauzdava u uzdama? Životinja, konj. Jel sa vatrenim ili sa čeličnim ili željeznim? Sa željeznim, što? Da ga upregneš, da ga... Na sudnjem danu onaj koji bude sakrio znanje koje Allah Đelešanu huga u svojoj knjizi objavio i poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojasnio, bit će na sudnjem danu zauzdan u uzdama. Od čega? Od vatre. Braćo, sad zamislite, primjera je radi, da sada uzmeš konja i stavljaš mu, kako se stavlja ono što stavlja, usta stavlja, kako se zove? Džem. Kako? Džem. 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 I sad mu to užareno vadiš i žara stavljaš u njegova usta. A? Pa tako će da bude, braćo, ili slično tome, ili gore od toga. Jer se ne može dunjalička vatra meriti sa džehenemskom. Za onoga koji bude upitano znanju, a zatim ga šta? Sakrije. Dobro, šta će biti sa onima koji sakrije, bude upitan, kaže, gdje mi ba, reci, da ne spominjemo sada efendija ili dajo propis brade. A on primjer radi obrijan ili kratka mu skroz jedna nikla. Pa kaže, ba, pazi ti u kraju. Pa kaže, a gdje mi reci, šta je s onima što je puštaj? To su pretjerali, oni nisu to vjeri, kaže. Ne samo da je sakrio mu, nije mu pojasnio što ono što je došlo u sunnetu, nego šta je uradio, još naprotiv, optužio one koji puštaju da su oni šta. Bili mili u kožama, braća. Braćo, ovo se vraća i na daju se vraća ovo. I na daju, ne samo na onoga koji je mimo toga, ili manje od toga. Na onoga koji prešuti određeno šerijatsko znanje. Ti optužiš mene ili onoga zato što je rekao ono što je bilo obaveza kaže. Zbog čega si me optužio? Zato što si ti prešutio kad si trebao ti prije mene da kažeš? Ili zaista zato što sam ja promašio? A ako smo promašili, kažemo šta? Dosti nam sa knjigama, evo. Kao što je Alusi došao. Pa dosti nam sa knjigama, reci, promašio si, evo ti dokaz, tude, dokaz, tude, dokaz, tude. Stoga ćemo mi, bidni Allahi ta'ala, braćo, večeras odpočeti sa komentarisanjem jednog haditha. Jedan hadith, ali će na njem biti nekoliko dersova vezani. U kojem će se naći svaki onaj koji hoće da bude od onih koji se drži Allahovih propisa i koji ljudima pojašnjava nešto. Ovaj rivajet ili hadith bilježi imam Buhari u svome sahihu i bilježe ga gotovo svi muhadithi. I došao nam je sa različitim izrazima koje ćemo mi da spomenemo. Sa različitim sadržajem. Jedan drugog dopunjava i oslikava jezgrovitost poruke. Ovaj hadith nam dolazi od Nu'mana ibn Bešira, koji kaže, ja sam čuo Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallam, da je rekao. I to je hadith koji sam ja sadom rekao da je pogrešno preveden u Buharinom sahihu, drugi tom, ne znam koja je stranica.
broj haditha je 2493, pa onaj koji posjeduje ovaj prevedeni Buharin sahih, neka se vrati na njega, jer je pogrešno preveden. Nedolik je tako važnom hadisu da bude ovako šturo i pogrešno prevedeno. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, مَثَلُ الْقَائِمِ عَلَى حُدُودِ اللَّهِ وَالْوَاقِي فِيهَا. Kaže, primjer onoga koji se, kaže, drži Allahovi naredba i zabrane. Primjer onoga koji se drži Allahovi, bije nad Allahovim naredbama i Allahovim zabranama, drži se toga, ne popušta, naređeno mi izvršava, zabranjeno mi je, ne izvršava. Ja samo što naredi Allah, ne, samo, nego ne, što ti naredi poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Braćo, vjerujte mi da se ibretite. Neki dan čujemo na hudbi, gdje se kaže između ostaloga, maša Allah kaže, ja juhel ladina amen, utkulu fi silmi kefe. O vjerici kaže, uđite, kaže, u mir potpuno. Ne, braćo. Silm ovdje znači šta? Tevhid, vjera Allahova. Uzmite Allahu vjeru potpuno, svu, komplet. Nema izostaviti je dio, a dio odbaciti. Jok, ili uzeti. Naprotiv. Kefe, potpuno uđe, ne u mir, u vjeru. Privati se vjeri kako treba. Vala temu tunne, nazve druga ajde, ila, ha? Vala temu tunne, ila, i nemojte umirati osim kao muslimani. Šta znači biti musliman? Mi smo to na bajramskoj hudbi pojasnili, ako se sjećate. Petica mora biti petica. Da ne govorimo dalje. Taj. Vala temu tunne illa vento muslimun. Taj. I treći ajd kaže, va tasimu bihablillahi jamin, vala tafarraku. I držite se, kaže, tvrsto Allahova užeta, nemojte se razilaziti. I sad kaže, e ima koji se razilaze, znaš, nije ovako, onako, podra po meni i po tebi. Zaboravio si prvi dio ajeta. Wa'tasimu bihablillah. Držite se, kaže, svi zajedno čega? Allahovog užeta. Šta je Allahovog uže? Vrata se na tefsire. Šta je Allahovog uže? Kur'an. Kako? Kad 98% muslimana Bosne gazi po Kur'anu. I po Allahovim ajetima i po Allahovim propisima. Kažu islamski učenjaci, između ostaloga u Kur'an vlazi šta? I sunnet je radosljena ovog poslanika. 95% muslimana u Bosni gazi po sunnetu Allahovog poslanika sa sallam. I onda mi se prihvatimo, kaže, evo i razilazi se od nas. Jokahi, ti si se razišao. Zato što ga nisi ispravno uzeo i primijenio, niti shvatio. I onda mene otužiš ako se ja prihvatim. I kaže, evo, oni se razilaze od nas. Pravi, kaže, razred u džematima i safovima i tako dalje. Ti si napravio čim si odbacio Allahove ajete i čim si odbacio hadite, nisi odmah htio u tatbiga i staviš u praksu. A mi se prihvatimo, ne pašimo. To je. Znači, primjer onoga koji izvršava Allahove propise. I onaj, kaže, koji ih krši. I onaj koji ih krši. Pogledajte kako osjeća kod Allaha poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onoga koji se drži Allahove vjere i onaj koji je šta? Zagrizu grije. Kemethele qaumin istehemu safine. Jese, kaže, poput primjera naroda. Koji su, kaže, došli pa na brodu. Pa sad, ko će gore, ko će dole? فَاصَابَ بَعْضُهُمْ اَعْلَاهَا وَبَعْضُهُمْ اَسْفَلَهَا. Pa je, kaže, pripala gornji dio lađe jednoj grupi. A donji dio, donjoj grupi. Jedni će gore, jedni će dole. I zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam. I oni, kaže, mi kane levine. I oni koji budu fi esfeliha, i oni koji su, kaže, ispod, budu ožednjeli. Meru men a'la. Kaže, prolazit će preko onih koji su iznad. Kažu komentatori u Kur'ana, oni će biti žedni dole, ko što su i oni gore. Ali će penjati se uz one stepenice gore, pa će kofu zabacivati, pa će nositi one kofe, pa će prskati one koji se gore onaj nalaze i leže i tako dalje. Pa će im dojaviti to već jednog dana. Voze se po rijeci, po dojadišnji, pa će reći وَإِنْ أَنَّا خَرَقْنَا فِي نَصِيبِنَا خَرْقًا وَلَنْ نُعْذِي مَنْ فَوْقَنَا. A što, kaže, mi ne bi u ovome našem dijelu koji nama pripao napravili jednu rupu. Pa da nam voda dolazi i da više ne uznemiravamo one koji su gore na lađi. Riješen problem.
U rivajetima drugim, ovo je rivajet kod Buhari, u rivajetima drugim, kada budu čuli ovo gore što su rekli, reče jedan od njih, kaže, ostavi ih. Neka kaže, u svome dijelu rade što hoće, kaže, to će samo njima naštetiti. Pogledajte sada, islamski učenjaci kažu, ovi gore su ko biva u dobrome, na dobrom mjestu, kao učeni i tako dalje, a ovi dole su oni koji su ispod toga. I uvijek oni koji nisu, koji ne posjeduju znanja i ne posjeduju mudrosti, uvijek će napraviti neku šta, što bi im rekli, onaj problem. Uvijek. Nepromišljen korak će napraviti uvijek takvi. Pa su htjeli da naprave nepromišljen korak, jesu htjeli da napravi. Ovi gore koji su kobiva nešto od znanja, savjetovali se šta da radimo, kaže, jedni su rekli, ostavi ih. Neka kažu, u svome dijelu imaju pravo da rade šta hoće, samo će kada sebi naštetiti. Imate danas daja, kaže, nemoj o tome govoriti. Nemoj o tome govoriti, pusti ih. Blago, ni zlaku. Ništa ne dira. Ne tiče se ko biva tebe, to ništa. Jo, ti si se zavjetovao da ćeš govoriti ljudima istinu. I to komentarisati, tumačiti Allahu vjeru kako treba. Prešutit? Jo, prešutit. A ako se oglasiš, opet ne badaš. Dobro. Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Wa in tarakuhum ma aradu, kaže, a ako ih budu ostavili da urade ono što hoće, šta da napravi? Rup. Heleku jamia. Svi će, kaže, da budu šta? Uništeni. Rivajetu heleku. Svi će, znači, šta da se potopi. Wa in akhadhu ala aydihim, a ako, kaže, budu ih uzeli za njihove ruke. Šta znači ovdje uzeti za njihove ruke? Odnosno, spriječiti im taj postupak. Neđau, wa neđau džemija. Spasit će se i oni gore, i oni dole. Svi će se spasiti. Kroz ovo je, braćo, oslikata islamska zajednica muslimana. Zajednica muslimana kroz ovo oslikata oslikata. Jeste. Uvijek ima onih koji su na gornjem, i ima onih koji su na donjem. Ima onih koji razumijevaju vjeru i onih koji ne razumijevaju. I uvijek ima onih koji će napraviti problem, uvijek ima. Koji će prekršiti Allahov propis, uvijek ima. Koji će uvesti novotariju, uvijek ima. Koji će praktikovati, oživljavati, uvijek ima. Sad imaš od ovih gore dvije skupine. Skupinu koja će na to htjeti da zažmiri i kritikovati tebe ako ti budeš i šta? Sprečavao u njihovom haramu koji on čini. Koji šteti, jer samo šteti jednom ili dvojici, naprotiv šteti čitavoj zajednici. Naprotiv, pravda će se uvijek, kaže, pa to šteti samo njima. Zato se dolazi u ovom rivajetu, bježi ga Bazar, u svojem Musnedu kaže, a ako kaže, oni će samo iskopati, kaže, rupu, kaže, to je dolo njihovom području. Oni će po tom tečom i gore. Mi gledamo na dalje relacije, ne samo trenutak, dva. Naprotiv, nakon 10 minuta ste potom svi. I mi kažemo šta? Svako zlo i svako neizvršavanje Allahovih propisa i kršenje njihovo i praktikovanje mimo onoga što je objavljeno, šteti umetu čitavu. Zato kaže Allah poslanik, a ako i kaže, budu uzeli za ruke, odnosno spriječili im taj postupak, kako mi smo govorili u hadithu koji bilje ima Muslim Suma Sahiju, ako ne možeš, onaj to uradi, znači utloni zlo, čime? Sa svojim jezikom. Ako ne možeš, onda sa rukom, sa svojim jezikom, na kraju krajem sa svojim srcem. To smo to komentarisali, ne bi se na to vraćali sada. Tajib. Šta je važno ovdje? Prva stvar koja je važna, mi ćemo samo čera da spomenimo, jeste, kaže, takozvana i'tiqadska mesela. Mesela akide. Kaže Turkmani, ovo navodi Hafid ibn Hajar u Fethul Bari. I to govori Turkmani, Kermani. U svom delu, šehu na Kermani, koji mi prokomentaraju svoj hadith, pa kaže među ostaloga, kaže, ukoliko se ne bude našao neko ko će zajednicu usmjeravati ka dobru i odvraćati je od lošeg, narađivati je na dobro i odvraćati ga od lošeg, Allah Đelešanu će svu zajednicu da uništi. Zato je došao hadithu, Allah poslije se kažem, a ako ih kaže puste da to urade, leku, propašće. Zato se kaže, ukoliko se ne bude našao neko koji će, znači, popravljati ono što je iskrivljeno, svi će biti od Allaha Đelešanu uništeni. Svi. Dobro, pa sad će neko reći, pa dobro, mi šta je sa ovim, praktikujemo neke novotarije. Braćo moja draga, nema lošije stvari za umjetu novotarije.
Nema loše stvari za umet od novotarije. I neispravnog tumačenja vjere, i griješenja, i namjernog kršenja propisa koji su od Allaha, Đelešan propisa, njegov poslanika i sato zna. I sad ti to prešutiš, Allah će uništiti. Hoće samo uništiti njihar? Ne, kaže, Kermani, sve. Svi bivaju uništeni. Kaže Ibn Hadjar Raskalan, nakon ovog njegovog navoda, tačno je kaže, svi će biti uništeni. Svi će biti uništeni. I oni koji su griješnici bili, i oni koji su bili dobri među njima. Ali, shodno hadithu koji bilježi Imam Musi kaže, ali će biti proživljeni svi shodno nijetima. Nećeš izbjeći uništenje. Nećeš izbjeći uništenje. Ali, na proživljenju, kad bude proživljenje shodno tvome nijetu, bit ćeš proživljen. Tako u kavli hada, wa astaghfirullah li wa lakum. Mi ćemo nastaviti, pa ako ima neko pitanje, neka budemo pitanje.